Vaterpolisti Valisa, dečaci rođeni 2005. i mlađi, ostvarili su veliki uspeh, plasiravši se na finale regiona za ovo godište i to je prvi put da će se ova generacija naći u završnici regionalnog takmičenja. Do ovog uspeha stigli su na turniru koji je održan proteklog vikenda u Sportsko-rekreativnom centru Petnica, a sve utakmice dobili su ubedljivim rezultatom. Domaći turnira smo bili mi, Vaterpol klub Valis. Učesnici na turniru su bili Vaterpol klub Kragujevac, Vaterpol klub Valjevo i Vaterpol klub Šabac. Četiri ekipe, generacija 2005. je godište i mlađi. Turnir je prošao u najboljem mogućem redu. Vaterpol klub Valis je osvojio prvo mesto pobedom protiv Šabca 9-2. Protiv Radničkog iz Kragujevca 10-4, protiv Vaterpol kluba Valjevo 12-5. Idemo dalje, prolazimo u finale regiona i nadamo se najboljem rezultatu. Već su poznati i učesnici finala regiona. U klubu su optimisti po pitanju ishoda tih utakmica i smatraju da je dosadašnji rezultat podstrek za ove mlade igrače da pokažu šta znaju. Pa sami dolasci na treninge i njihov rad pokazuje me da oni mogu da napreduju i da idu dalje. Radnički do sad svaki put pobeđivao u toj generaciji, bili smo i blizu i to je po prvi put da smo i pobedili i to ubedljivo. Znaju se protivnici, postoji finale regiona koji će se držati najvratnije u Kruševcu 23. juna i 24. Učesnici su Vaterpol klub Rasina iz Kruševca, Vaterpol klub Niš i Vaterpol klub Radnički i Vaterpol klub Valis. Očekivanja su po ovom plasmanu da bi trebalo da se prođe dalje, da se ide na taj finalni turnir Srbije u najboljih 8 ekipa. Naznačio bi im jako puno zato što po prvi put su prošli taj prvi krug i osjetili su da mogu da igraju sa svim tim jačim ekipama i da mogu da se izbore. Tako da će verovatno sad kroz treninge uzdići i motivisati za nove pobjede. Što se tiče najuspešnije generacije vaterpolo kluba Valis, dečaka rođenih 2003. njima sada predstoji takmičenje među 8 najboljih ekipa u Srbiji.